Umjesto u bazenu, plivački klubovi nasukani na suhi i vreli beton. Plivači bez vode, treneri bez djece i političke igre bez kraja zaustavile su vodene sportove. Ja ću gasiti klub, jer nemam uslov, ja ne mogu plivati u Vrbasu. Od septembra ja ne mogu plivati u Vrbasu. Mi idemo na pripreme sljedeće nedelje i šta poslije? Da otvorite djeci bazen. To je moja poruka. I nije samo moja, svih roditelja, plivača, klubova. Otvorite djeci bazen, a vi političite poslije. A to političarenje slomilo se preko leđa djece i takmičara u vodenim sportovima. Skupštinska većina je prilikom usvajanja budžeta smanjila grant za gradski olimpijski bazen, navodno zbog malverzacije gubitaka. Sad izlaze s novim prijedlogom, osnivanje nove ustanove gdje bi upravljačku strukturu imenovali nekog od svojih kadrova. Mi smo spremni, kao što rekao, kao odgovorni ljudi da odmah sazovemo sjednicu, izglasamo osnivanje nove javne ustanove i da u skladu sa svojim nadležnostima bazen damo na upravljanje novoj javnoj ustanovi. Ja ne znam otkud vama informacija da će to biti direktor iz SNSD-a. Prvo to. Drugo, vrlo je važna tema, ne vidim uopšte sad, kako bih rekao, potrebu da raspravljamo o tome ko će biti direktor. Žele da osnuju još jednu novu instituciju, ustanovu, u kojoj bi vjerovatno u domeni novog direktora i neke svoje kadrove. Dakle, grad Banja Luka trpi posljedice nerada Skupštine i bolesnih ambicija pojedinaca da budu direktori ili da upravljaju određenim finansijskim sredstvima. Sadašnji menadžment podsjeća da je javno preduzeće Akvana, u okviru koje gradi gradski olimpijski bazen, poslovalo sa ogromnim naslijeđenim gubicima. Ne pričamo o uspješnom kolektivu koji je neko došao i unazadio, nego pričamo o kolektivu koji je na klimavim nogama nastao. I od prvog dana je ušao u zaduženja i u probleme sa financijama. Evo sad zadnjih to 2-3 godine rješavamo. No, Banjalučanima nije problem samo bazen. Prisutni su brojni komunalni problemi od vodosnabdijevanja do infrastrukture, ali Skupština grada se uobičajeno već mjesecima ne sastaje da bi riješila probleme običnih građana. U ovom sazivu tek 6 sjednica. Ipak će sutra vanredno zasjedati sa jednom tačkom, usvajanje deklaracije kojom bi pružili podršku Miloradu Dodiku.